Na sednici Skupštine opštine Malo Crniće razmatrat će se izveštaj o funkcionisanju odbrane od grada na teritoriji Rudarskog centra Petrovac u toku 2016. godine, izveštaj o radu predsjednika opštine i opštinskog veća opštine Malo Crniće u 2016. godini, o radu štaba za vanredne situacije opštine Malo Crniće, o radu opštinske uprave opštine Malo Crniće, o radu turističke organizacije, Centru za kulturu, Centru za socijalni rad, o radu biblioteke Srboljub Mitić, godišnji finansijski izveštaj o radu veterinarske stanice Malo Crniće za 2016. godinu, izveštaj o radu osnovne škole Draža Marković Rođa Smoljenac u 2016. godini, godišnji finansijski izveštaj osnovne škole Milisav Nikolić Božavac za 2016. godinu, o radu rezultatima i realizaciji finansijskog plana osnovne škole Moša Pijade Malo Crniće za 2016. godinu, godišnji finansijski izveštaj osnovne škole Đura Jakšić Toponica, godišnji plan rada opštinskog štaba za vanredne situacije opštine Malo Crniće za 2017. godinu, razmatranje operativnog plana za odbranu od poplava na vodotocima drugog reda na teritoriji opštine Malo Crniće, kao i razmatranje aneksa 2 lokalnog plana akcije za izbjeglice, interno raseljena lica i povratnike po readmisiji u opštini Malo Crniće. Pored ovih izveštaja, bit će reći i odlukama i rešenjima koji su deo dnevnog reda 7. sednice Skupštine opštine Malo Crniće.